Mjeseci odmiču, čuva tužbe porodice Rožajca Safeta Kalića pljušte na razne državne adrese. Sabira se koliko bi novca moglo biti isplaćeno iz džepova građana zbog grešaka tužilaca i sudija. Kalićeva supruga Amina i njen džever Mirsudin imaju osnova da tuže državu kako zbog neosnovanog hapšenja, tako i za štetu koju im je država nanijela nakon što im je privremeno oduzela imovinu vrijednu 28 miliona eura, kojom je potom, kako tvrde, nestručno upravljala. Konačna cifra koju bi građani mogli platiti porodici Kalić još nije poznata, jer vještaci dalje utvrđuju iznos štete. Advokat Kalića ne skriva očekivanja da će ukupan iznos tužbi dostizati i do nekoliko miliona eura. Ne mogu da preciziram koliko će tužba iznositi. Ostavljeno je da se nakon što vještaci i stručnjaci pregledaju i daju svoje mišljenje o svemu tome, odredi i preciziraju tužbeni zahtjevi, ali po nekim našim proračunima to će biti šteta koja će prelaziti i koja će biti u milionima eura. Cifra koja je do sada bila nepoznata i koju po prvi put sada objavljuje naša televizija jeste da su zbog neosnovanog hapšenja Amina i Mirsudin tražili ukupno 95.000 eura. Toliko im ipak nije dosuđeno, već 46.500. U pravnoj stvari tužilje AK protiv tužene države Crne Gore, povodom čega je ovaj sud donio presudu da tužilji na ime naknade nematerijalne štete zbog neosnovanog lišenja slobode isplati iznos od 14.000 eura, dok je preostali dio tužbenog zahtjeva u iznosu od još 16.000 odbijen kao neosnovan. U pravnoj stvari tužioca MK protiv tužene države Crne Gore, povodom čega je ovaj sud donio presudu da tužiocu zbog neosnovanog lišenja slobode isplati iznos od 32.500 eura, dok je preostali dio tužbenog zahtjeva u iznosu od još 32.500 odbijen kao neosnovan. Zbog dosuđenih iznosa njihovi punomoćnici su uložili žalbe. A dok Kalići čekaju svoje milione, javnost se pita još koliko loših optuženja treba da bude isplaćeno iz džepova građana, a da za to niko od tužilaca ne odgovara. Prosto je nedopustivo da tužioci u ovom predmetu ne snose nikakvu odgovornost. U prethodnim godinama imali smo čitav niz slučajeva i predmeta gdje zbog propusta u radu tužilaca građani su bili ti koji su plaćali iz budžeta te propuste. Tome mora da se stane. Da se tome stane na put obećavao je po imenovanju i vrhovni državni tužilac Ivica Stanković, no na kraju niko od tužilaca nije razriješen niti je odgovarao zbog lošeg optuženja. Tužioci su i dalje nedodirljivi i da prosto u narednom periodu će tužioci, odnosno gospodin Ivica Stanković, morati mnogo jače i mnogo žešće da radi i da zaista svi propusti u radu budu sankcionisani. Safet Mirsudin i Amina Kalić teretili su se da su prali novac, ali ih je u julu prošle godine, nakon petogodišnjeg postupka, apelacioni sud oslobodio svih optužbi.